Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Među nastradalima u Manchesteru ima i dece. Eksplozija se dogodila na koncertu američke pevačice Ariane Grande. Takozvana Islamska država preuzela je odgovornost za napad u kome su poginule 22 osobe, a povređeno je 59. Policija saopštava da je reč o bombašu samoubici, a britanska premijerka navodi da je on birao vreme i mesto kako bi izazvao maksimalnu štetu. Napadač je poginuo, a uhapšen je 23-godišnji muškarac koji se dovodi u vezu sa napadom u Manchesteru. Saopštila je policija, prenosi BBC. Pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su uhapsili 57-godišnjak ZP zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela nasilja u porodici i ometanje službenog lica u vršenju službene radnje. Nakon prijave da je tukao suprugu, po dolasku policijske patrole osumnjičeni je pobegao automobilom, ali je ubrzo pronađen. Po nalogu nadležnog tužioca njemu je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. U Vojki je juče proslavljena hramovna slava, prenos moštiju Svetog oca Nikolaja i dan mesne zajednice. Pre podne je služena liturgija, a posle podne je organizovana vožnja fijakerima iz centra sela. U prostorijama Doma kulture Radomir Sandić, starešina hrama Svetog oca Nikolaja, izvršio obred sečenja slavskog kolača uz prisustvo brojnih zvanica i prijatelja mesne zajednice. Kako je u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova najavio Ljuban Skopljak, uskoro se očekuje konstituisanje novog saziva saveta, s obzirom na to da su 14. maja ove godine održani izbori za članove Saveta mesnih zajednica u opštini Stara Pazova. Od 18 časova na letnjoj pozornici nastupili su članovi KUDA Slavko Gajin i pevačka grupa Perućićani, a slava je završena koncertima narodne muzike i vojačkih rock bendova uz neizbežan Luna Park koji je privukao najviše pažnje dece. Na 84. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu titulu šampionke sajma ponela je kobila Capriola 13 od gajivača Zorana Turakovića iz Surduka, a kobila 101 Vera je 11 iz štale Siniše Paunovića dobila je zlatnu medalju kao najbolja priplodna kobila. Paunovićev konj 148 Neapolitano Batosta osvojio je drugo mesto i srebrni šampionski pehar. Konjički klub Konverzano iz ovog sela poneo je titulu najtrofejnije kluba na sajmu. Turaković i Paunović ističu da bez pomoći opštine Stara Pazova ne bi bilo ovakvih rezultata, ali su saglasni u stavu da bi država trebalo da pomogne i podstakne konjarstvo u našoj zemlji. Romski folklor u ovom delu Srema postojao je pre 40 godina. Slične inicijative su pokrenute pre dve decenije, ali sama društva nisu dugo trajala. Oko 10 mladih Roma i Romkinja iz nekoliko naselja Staropazovačke opštine koji su završili osnovne i srednje škole odnedavno svake nedelje i po tri puta dnevno okupljaju se u Vojki i vežbaju kako bi napokon zaživela ideja oko osnivanja romskog folklora. Iako još uvek nemaju adekvatan prostor za vežbanje jer se okupljaju u prostorijama Vojačkog Crvenog krsta, nestrpljivo se spremaju za prvi nastup koji će biti obogaćen romskom nošnjom. Ideju da romski folklor zaživi u opštini Stara Pazova, ali i šire, podržala i lokalna kancelarija za inkluziju Roma, koja se u velikoj meri trudi da, pored čuvanja tradicije i kulture Roma, u saradnji sa lokalnom samoupravom podstakne mlade da se obrazuju. Posle toliko godina ovi mladi ljudi imaju želju da sačuvaju svoje korene kada je u pitanju romska tradicija i kultura i tako budu deo kulturnog života u svojoj opštini. Reprezentacija Srbije u streljaštvu otputovala je danas u češki grad Plzen na tradicionalni turnir olimpijskih nada. Na turnir su otputovale i dve takmičarke iz streljačke družine Jedinstvo i Stare Pazove, Marija Kolarević i Marija Malić. Kolarević će u Plzenu nastupiti treći, a Malić prvi put. Pored njih dve, u Češku je otputovao i trener Saša Iker. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca u polufinalu Kupa Vojvodine sutra će igrati protiv borca u Šajkašu. U drugoj utakmici polufinala sastaće se u Pančevu Dinamo 1945 i Bratstvo 1946 iz Prigrevice. Obe utakmice polufinala će početi u 17 časova, a u slučaju da se završe nerešenim rezultatom za plasman u finale izvodit će se penali. Vreme sutra slično današnjem, a iz Hidrometeorološkog zavoda upozoravaju na moguće kratkotrajne vremenske nepogode sa obilnijim pljuskovima i pojavom grada. Minimalna temperatura 15, najviša dnevna 25 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.